Politika američkog predsjednika Josepha Bidena, francuskog predsjednika Emanuela Macrona i nemačkog kancelara Olafa Scholza prema Rusiji može da dovede do svetskog ili nuklearnog rata. To se ne sme dopustiti, rekao je predsjednik Dume Vjačeslav Volodin. Podsjetimo, zapadni mediji su nedavno objavili da Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija planiraju da tokom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u nedelji, kada učestvuju svetski lideri, od 24. do 30. septembra mogli da objave da daju Kijevu dozvolu da zapadnim oružjem gađa objekte u dubini ruske teritorije. Biden, Macron, Scholz razmatraju pitanje primjene visoko preciznog oružja za udare na teritorije Rusije, što može dovesti do tragične situacije. I oni će jednostavno pokrenuti svetski rat nuklearni. To se ne sme raditi. Oni ne shvataju šta može da se dogodi, rekao je Volodin u intervju za jedan od medija. Kako je istakao, Rusija će zaštititi svoje građane i predsjednik Vladimir Putin će učiniti sve što je u njegovoj moći u tom cilju. Podsjetimo, Putin je ranije izjavio da predstavnici zemalja NATO-a moraju da shvate čime se igraju kada govore o planovima da se Kijevu dozvoli da gađa ciljeve duboko u teritoriji Rusije pomoću raketnih sistema predatih oružanim snagama Ukrajine. Prema njegovim rečima, direktno učešće Zapada u sukobu u Ukrajini značajno će promeniti njegovu suštinu i značiće da su članice Severnoatlantske alijanse, Sjedinjene Američke Države i evropske zemlje ratuju sa Rusijom. Moskva će doneti odluku na osnovu pretnji koje se budu pojavljivale pred njom, napomenuo je Putin. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.